Izmenama zakona o porezu na dohodak građana donetim u maju, lokalnim samoupravama su uskraćena sredstva i od poreza na prihode od nepokretnosti. Na osnovu toga, Ministarstvo financije početkom ovog meseca zatražilo da se lokalnim budžetima skinu sredstva ostvarna posle 30. maja po tom osnovu. Međutim, zakonom je predviđeno da se to primeni od 1. januara 2014. godine, a i važeći pravilnik u raspodeli sredstava je na strani lokalnih samouprava. Imali smo u vidu da je taj dopis Uprave za trezor nezakonit u delu skidanja sredstava sa računa budžeta i pokrenuli smo inicijativu koja je podrazumevala da se sredstva koja su skinuta budžetu grada vrate. Mi smo napisali dopis Ministarstvu financija i privrede 14. augusta ove godine i Upravi za trezor, kako Vranjskoj filijali, tako i direktoru Uprave za trezor u Beogradu, sa zahtevom da nam se sredstva koja su skinuta pre toga vrate na račun budžeta, obzirom da smatramo da Uprava za trezor ne treba da postupa po dopisima Ministarstva financija, već po propisima Republike Srbije koji su važeći u ovom trenutku. Upravi trezora grad Vranje uputio tri zahteva, pre svega da se hitno vrati 6,2 miliona dinara koje su nezakonito skinuta, zatim da se vrate sredstva koja će u međuvremenu biti naplaćena i da se do kraja godine ostvaraju na račun gradskog budžeta. Treba reći da su prihode nepokretnosti, porez na prihod nepokretnosti, učestvovali u realnom tekućem budžetu sa 1%, sa nekih 20 miliona dinara, i imajući u vidu taj apsolutni iznos, a takođe imajući u vidu da je to i prihod opšte karaktera, treba znati da se od tih sredstava može finansirati, mogu finansirati svi rashodi planirani i odobreni od strane lokalne skupštine, i jednostavno u tom smislu je vrlo značajan prihod budžeta. Ministarstvo financije uvažilo zahteve lokalnih samouprava, time i Vranja, koji je među prvima dao inicijativu. Tako je juče na račun gradskog budžeta vraćeno 6,5 miliona dinara, koliko je Uprava za trezor umeđu vremenu skinula. Time je ispoštovano i slovo zakona.